Najstariji član udruženja penzionera je penzionerka Slavka Dunjić, koja ima 101 godinu. Rečeno je na tradicionalnoj svečanosti koju udruženje penzionera Kraljevo sprovodi svakog 31. oktobra u mesecu koji je posvećen najstarijim sugrađanima. Udruženje penzionera organizovalo je prijem za članove koji imaju preko 90 godina, za bračne parove koji su u zajedničkom braku 60 i više godina, kao i za penzionere koji u penziju živeju duže od 4 decenije. Svi su nagrađeni sa po 3.000 dinara. Ukupno ih ima 172. Od toga 115 je preko 90 godina, 5 je koji koriste penziju preko 40 godina i 52 koji su u braku. Pozvali smo sve njih, ali nažalost ne mogu da dođu, no mi smo pozvali i predsednike koji će umjesto njih podići pare, pa će im podeliti tako da će svi oni da dobiju po 3.000 dinara, a mi smo priredili ovdje jedan ručak, pa ko dođe, dođe, ko ne dođe, sada radi. To su sve ljudi koji su godinama i decenijama radili i izgradili sve što postoji u ovom gradu, i objekte javnog stanovanja, i različite zgrade, izgradili sve mostove, puteve kojim svakodnevno vozimo, trotoare kojim svakodnevno hodamo. Sve što postoji u čitavoj Srbiji i u Kraljevu plod je višedecenijskog rada onih ljudi koji se danas nalaze u penziji. I zbog toga je bitno da brinemo o penzionerima, da im pomažemo. Važno je da plate rastu iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu. Da rastu minimalne penzije i penzije koje prima najveći broj naših penzionera. Moramo da pronađemo način kao društvo da dodatno pomognemo našim najstarijim sugrađanima, jer mi kao mladi ljudi njima dugujemo i taj dug treba i da vratimo. U Kraljevu ima preko 30.000 penzionera, a oko 16.000 su članovi udruženja. Danas je skromne nagrade primilo njih 172. Simeunović Milisav i Milosavljević Milutin su samo jedni od onih penzionera koji imaju preko 90 godina, ali koji ne daju da ih godine slome. Kažu da nekog posebnog recepta za dugovečnost nema. Nije to još kako, zavisi kako se čovjek osjeća. Ja, kad bi vi došli tamo da vidite, ja vozim još bicikl. Ja sam to napravio na tri točka biciklu. Svi mi zavide kako ja to radim, kako to vozim. Inače sam bio zanatlija, 60 godina sam vodio privatnu radnju, 60 godina. Ja sam najstari član penzionera u Kraljevu. 39 godina sam član, ovdje član, inače invalidsku penziju. Nikad lekaru nisam bio i u penziju sam otišao. Nisam imao karton, nisam imao ništa, ali me poštuju društvo. Vozio sam kamion, autobus i sve sam, to je bilo. Ali dobro je, hvala Bogu, nek me zdravlje čuva još. Među najstarijim parovima koji su u braku više od 6 decenija su Aleksandar i Ljubica Rudnjanin, koji su u bračnoj zajednici čak 67 godina. Izdržano je tako, samo jedino tolerancija među bratnim drugovima, razumeš ti, da nema nekog suprotstavljanja i tako to. Udruženje penzionera Kraljevo brine za svoje članove tokom čitave godine. Pored raznih pogodnosti, veliku pomoć pružaju najsiromašnijim penzionerima u vidu jednokratne pomoći ili podele paketa hrane i lekova.